Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić objavio je danas da je sa delegacijom Senata Francuske, sa kojom se sastao u Palati Srbija, razgovarao o svim važnim pitanjima, o situaciji u regionu i dijaloga Beograda i Prištine, do jačanja političkog dijaloga i širenja bilateralne i ekonomske saradnje, pogotovo u sferi novih velikih investicija. Vučić je na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV naglasio da je uloga Francuske u regionu od izuzetnog značaja ne samo u tradicionalnom i istorijskom kontekstu, već i u smislu napora da se Zapadnom Balkanu da novi zamah na putu evrointegracija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas i sa ministrom za spoljne poslove i međunarodnu saradnju Ujedinjenih Arapskih Emirata, šejkom Abdulom bin Zajedom Al Nahjanom, i istakao da je ponosan na prijateljstvo i strateško partnerstvo sa ovom zemljom, kao i na zajedničku viziju razvoja Srbije, regiona i sveta. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić danas je u razgovoru sa specijalnim predstavnikom vlade Nemačke za Zapadni Balkan Manuelom Zaracinom, govoreći o aktuelnim prilikama na Kosovu i Metohiji, istakla posvećenost Beograda očuvanju mira i stabilnosti i naglasila da očekuje konstruktivnu podršku koja će omogućiti trajnu stabilnost regiona uz primenu postojećih dogovora, a pre svega formiranja zajednice srpskih opština. Zaracin je naglasio da su razgovori Beograda i Prištine dobra osnova za dalju diskusiju i napredak, a da nedavni iskoraci u dijalogu predstavljaju važan korak na putu ka Evropskoj uniji, kao i da je implementacija ključna. Neonatalni skrining novorođenčadi na spinalnu mišićnu atrofiju u buduće će se raditi o trošku države, a Republički fond za zdravstveno osiguranje već je izdvojio sredstva za to, rekla je danas ministarka zdravlja Danica Grujičić prilikom posete Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac. U Srbiji se godišnje otkrije oko 5 slučajeva spinalne mišićne atrofije, a skrining će, kako je najavila Grujičić, biti uveden u sva porodilišta. Fond za upućivanje za lečenje u inostranstvu, Ministarstvo zdravlja će vratiti u nadležnost Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, najavila je Grujičić. Porodica je stub svakog društva. U porodici nisi sam i nisi zaboravljen. Tema je dvodnevne obuke održane u klubu za odrasla i starije lica u Staroj Pazovi, koju su prezentovali zaposleni u Centru za socijalni rad Stara Pazova. Grupa od 23 polaznika na predavanju mogla je čuti o svim benefitima porodičnog smeštaja za odrasla i starije lica. U klubu za odrasla lica Centra za socijalni rad održana je akreditovana obuka, čiji su autori Zlata Bijelić i Dajana Kost, a tema ove obuke bila je uspostavljanje i razvijanje usluge porodičnog smeštaja za odrasla i starija lica i lica sa invaliditetom. Opšti cilj obuke je unapređenje kompetencija profesionalaca za uspostavljanje usluge u socijalnoj zaštiti u skladu sa potrebama i pravima korisničke grupe. Polaznici su nakon obuke ostvarili 15 aktivnih bodova koji će im služiti za podnošenje zahteva za osnovnu licencu ili za obnavljanje postojeće licence u socijalnoj zaštiti. Zaštiti. 22 utakmice i 20 pobjeda odbojkašice Jedinstva dovele su do play-offa Superlige Srbije. U okviru četvrtfinala savladale su ekipu Srema u Sremskoj Mitrovici maksimalnim rezultatom i tako sebi obezbedile mesto u polufinalu, kada će dočekati tim Crvene zvezde iz Beograda. Kada je u pitanju dosadašnji učinak u Superligi, ovi rivali su u egalu. U prvom susretu Jedinstvo je savladalo Crveno-Bele sa 3:1, dok je u narednom okršaju beogradska ekipa nešto teže pobedila Staropazovčanke, no ipak Jedinstvo do sada u njihovoj sali niko nije uspeo da nadigra. Meč Jedinstvo Crvena zvezda zakazan je za sutra od 19 sati, a iz uprave kluba pozivaju ljubitelje dobre odbojke da dođu u halu i podrže blistave Staropazovčanke u pohodu na finale Superlige Srbije. Sutra hladno sa slabim jutarnjim mrazem. Veći deo dana oblačno i suvo, a provejavanje slabog snega očekuje se tek ponegde u planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura od -2 do -3, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.